Osnovna karakteristika tri gračaničke firme koje je posjetio premijer i resorni ministri vlade Tuzlanskog kantona su pozitivno poslovanje, potpuna izvozna orijentisanost i potreba za širenjem i upošljavanjem novih, ali stručnih radnika. Recimo, u sve ove tri firme smo spoznali i saznali da postoji realna potreba prijema novih radnika i da postoji potreba proširenja kapaciteta. Prema tome, danas za sve one koji žele posao mogu naći ovakvim ili nekim drugim firmama, ali osnovni uslov da su spremni da se uhvate u koštac, da su spremni da se brzinski obuče za ono što ne znaju i da naravno kroz taj rad moraju pružiti kvalitet. Ono što su vlasnici ove tri firme naveli kao veliki problem je neusklađenost obrazovnog sistema sa njihovim potrebama. Ove firme se razvijaju, da je potrebno zaposliti nove ljude, da postoje izuzetni potencijali u njihovim proizvodnim kapacitetima. Međutim, činjenica je da školstvo ne obezbeđuje adekvatan kadar za njihovo zapošljavanje. Metalski sektor u Gračanici, odnosno firma Indeks, je pozitivno ohrabrenje za vladu TK. Vidjeli smo da je savremena tehnologija i obučeni ljudi, znači ono što ključe te fabrike, odnosno te tvornice, i mislim da ona upravo daje nama snage u vladi Tuzlanskog kantona da kažemo da nije metalski sektor u ponoru, nego da ima perspektivu i u Tuzlanskog kantonu. U oblasti drvne industrije vlada će pokušati riješiti nabavku sirovine iz državnih šumskih preduzeća. Iako smo čuli od direktora da on ima zadovoljavajuće količine sirovine, ali mislim da ćemo se potruditi da napravimo nekakve dogovore sa javnim preduzećem JP Šume TK da se obezbijede, to znači obezbijede određene sirovine, posebno kad se radi o hrastovoj građi, za bar 3 godine da ova firma ima sigurnost vezano za proizvodnju. Možda današnja posjeta i viđeno stanje u Eurogalantu, Indeksu i Jadrini nije najrealnija slika stanja privrede u TK, ali je sasvim sigurno najbolji putokaz i vladi i drugim poduzetnicima u kom pravcu treba ići.